Olujno nevreme je tokom mjeseca jula u više navrata zahvatilo region Vojvodine i pričinilo značajne štete i na višegodišnjim šumskim zasadima, pre svega onim kojima gazduje Vojvodina šume, a šteta ima i u okviru Nacionalnog parka Fruška Gora. Nakon dva olujna nevremena, prema sadašnjim procenama, oštećeno je više od 15.000 hektara hrastovog drveća, saopšteno je iz javnog preduzeća Vojvodine šume. Šume su potpuno uništene u Begeču i Bačkoj Palanci, a šteta je velika i u drugim opštinama u Južnobačkom i Sremskom okrugu. Pošto Vojvodina šume gazduje na preko 70% šumskog fonda, u Vojvodini 1300 hektara je potpuno devastiranih šuma, a uglavnom se radi o zasadima topole, a na 15.000 hektara oštećena su pojedinačna stabla hrasta. U Sremu je procenjeno da je uništeno oko 40.000 kubnih metara topole. Posljedice nevremena bit će dalekosežne, a održivi ciklus je značajno poremećen. Ono što sada možemo da uradimo jeste da sve snage usmerimo na područja gdje su se desili vetrolomi, vetroizvale i vetrosavijanja, saopšteno je iz javnog preduzeća Vojvodina šume. Pokrajinska vlada je odvojila 60 miliona dinara sredstava za meliorizaciju, odnosno obnavljanje oštećenih šumskih područja, a plan je da se u narednom periodu putem konkursa sredstva i raspodele. Šteta je bilo i na području Nacionalnog parka Fruška Gora, a tokom proteklih dana nakon olujnog nevremena izvršene su poslovi na čišćenju puteva do vikend naselja i šumskih staza za rekreaciju izletnika, a tako je i na izletištu Tulipovača kod Šida. Za obnovu šumskog kompleksa će prema sadašnjim rečima stručnjaka biti potrebno 3 do 4 godine, a precizan finansijski plan u ovom trenutku nije moguće utvrditi. Na dobro poznatom šidskom izletištu Lipovača, koje je u sastavu Nacionalnog parka Fruška Gora, uverili smo se da su šumske staze prohodne za posetioce izletnike, a da je velik broj stabala i ovdje porušen.